Kriminalna grupa bliska Škaljarskom klanu mjesecima je pratila kretanje sudije specijalnog odjeljenja Podgoričkog višeg suda Biljane Uskoković, čekajući pogodan trenutak da je fizički napadnu. Zbog toga su uhapšeni Milan Brajović iz Danilograda, Podgoričanin Dušan Boljević, Nino Korać iz Bara, kao i Aleksandar Rajčević i Stefan Micić, dok se traga za Podgoričaninom Zoranom Perovićem i Kotoraninom Dušanom Dudićem. Još dva člana grupe, Baranin, Stefan Đukić i Emil Tuzović, nalaze se u ukrajinskom zatvoru zbog optužbe da su prošle godine pokušali da tamo ubiju Radoja Zvicera, koji slovi za jednog od vođa Kavačkog klana. Potpredsjednik vlade pozdravio je akciju. Stičemo do svih organizovanih kriminalnih grupa u Crnoj Gori. I ovo je, i dalje govorim, samo o početak. Mislim da ćemo te aktivnosti imati u toku jeseni. Čim se za nekoga skupi dovoljan broj dokaza, nikakve selektivnosti po bilo kojem pitanju neće biti. Sudija Uskoković bila je meta jer sudi Stefanu Đukiću i njegovoj kriminalnoj grupi zbog ubistva Baranina Jovana Klisića i ranjavanja Velizara Gardaševića 2019. godine. Televizija Vijesti saznaje da su istražitelji početkom marta dobili operativne podatke o planiranju napada na Uskoković, nakon čega joj je dodijeljena policijska zaštita. Uhapšeni Brajović je po prikupljenim dokazima pratio sudiju po Podgorici i slikao njene dolaske i odlaske s posla, dok je osumnjičeni Dudić pratio po Kotoru gdje ona živi i gdje je trebalo da je napadne metalnom šipkom. Istovremeno, po dokazima do kojih su došli istražitelji, sumnja se da je Đukićeva grupa planirala i ubistvo glavnog specijalnog tužioca Milivoja Katnića, specijalnog tužioca Saše Čađenovića, bivšeg pomoćnika direktora policije Zorana Lazovića i njegovog sina Petra, inače službenika AMB-a, te policijskog službenika iz Bara Ivana Đokovića. Prioritet je bilo ubistvo Čađenovića, koji zastupa optužnicu protiv Đukića, a osim tužilaca i policajaca, na spisku za odstrijel bila su i dvojica Barana, N.D. i Jasmin Osmanagić. Osumnjičeni Korać je po nalogu Đukića pratio kretanje N.D. koji je trebao biti likvidiran bombom, a za observaciju Osmanagića bili su zaduženi uhapšeni Rajčević i Boljević. Kriminalnom planu ove grupe tu nije kraj, jer je Đukić, kako se sumnja, ponudio čak 1 000 000 eura da se podmiti jedan funkcioner nove vlade, koji je za uzvrat trebalo da inicira smjene specijalnih tužilaca, što je on odbio da uradi. Osumnjičeni će sutra biti privedeni specijalnom tužiocu Miroslavu Turkoviću.